Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo došli do 130. ajeta, ali tako? Kaže uzvišenje Allah za uđel وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مِنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَكَدْ اِسْتَفَيْنَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ Vjeru Ibrahimovu izbjegava samo onaj koji ne drži do sebe. A mi smo njega na ovom svijetu odabrali i na onom svijetu će biti među dobrima. Vjeru Ibrahimovu ne izbjegava osim onaj ko ne drži do sebe. Ovdje se misli na sljedbenike knjige. Jer muslimani se drže čiste Ibrahimove vjere, njegovog monoteizma kojim je obožavao uzvišenog Allaha za ođel i nije potvrđeno da je i jedan čovjek na zemlji dao veće pravo monoteizmu i na potpuniji način obožavao uzvišenog Allaha od Ibrahima a.s. nakon našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje se kaže illa men safiha nafsahu. Kod nas je prevedeno osim onaj koji ne drži do sebe. Međutim, ovaj prevod bio bi još malo i grublji. Illa men safiha nafsahu. Čovjek safih je glupak, maloumnik, osim onaj ko je od sebe načinio maloumnika ili nešto u tom smislu. Znači, osuda, jedna gruba, žestoka osuda onome koji izbjegava millet Ibrahimov, jer ako izbjegava millet Ibrahimov, nakon toga, znači, nije od monoteizma ostalo ništa. To je, znači, kraj monoteizmu. Ovim ajetom neki učenjaci dokazuju da je Ibrahimov, alejselam, šerijat i nama, osim tamo gdje ima dokidanje ili dokaz da je stavljeno van snage i slično tome. Kao riječi uzvišenog Allaha za uđel, millete ebikum Ibrahim, millet vašeg oca Ibrahima. I eni tebi' millete Ibrahime Hanifa. I da slijediš, objavili smo da slijediš millet Ibrahimov, a on je bio čisti monoteista. وَلَكَدْ اِسْتَفَيْنَهُ فِي الدُّنْيَا I mi smo njega odlikovali na dunjaluku. Odlikovali smo ga na dunjaluku poslanicom. A to je najveća odlika koja može biti čovjek na ovome svijetu. Ne može čovjek obavljati bolju zadaću, ni bolju dužnost, niti biti zadužen boljom obavezom od toga da prenese poslanicu gospodara Azuđel, ali u isto vrijeme to je najodgovornija obaveza. A uzvišeni Allah je daje onome kome želi svoj robova. Što je stav ehlu sunneta? Govorili smo onima koji kažu šta da čovjek može sebe pripremiti na šta? Na risalu. Vježba se, jel tako, vježba se bogobojaznošću takvom i onda samo on jedan put bude poslanik. Batil. Uzvišeni Allah, Allahu a'lemu hajsu jeđalu risalete. Allah najbolje zna kome će povjeriti svoje poslanstvo. Kome od osoba, na kom mjestu, u kom vremenu, to je Allahova zauđele izbor i njegova milost prema određenim ljudima. O innehu fil ahireti le mine salihin, a on je na ahiretu od onih koji su uspjeli, od dobrih. On je od dobrih, znači od onih koji su uspjeli na ahiretu, neće uspjeti nego dobri. A to su prvenstveno poslanici alejhim salavatu rabbi wa salama.
Iz kale lehu rabbuhu eslim. Kale eslim to je rabbil alamin. Kada mu je njegov gospodar rekao, budi pokoran, predaj se u potpunosti. Kaže, ja sam pokoran gospodaru svjetova. To je odgovor poslanika. Budi pokoran, pokoran sam. Završeno. Znači, u isto vrijeme, dok je šta? Tražena od njega pokornost, u isto vrijeme Ibrahim alejhiselam se pokorio. Znači, nije tu bilo nikakvih kalkulacija, nije tu bilo nikakvih razmišljanja, nego istog momenta, znači, pokorava se gospodaru svjetova u svemu. I ovdje kada je rekao eslemtu li rabbil alemin, moj islam, znači najpotpunija vrsta islama koja može biti, koju čovjek može uraditi. Nije bilo, znači, samo puko pokoravanje, nego pokoravanje u smislu dostave onoga čime je zadužen i praktične primjene toga, da to ne ostane samo što mi kažemo, ili mrtvo slovo na papiru, nego da je moguće ono čime je došao primijeniti praktično, znači, u svome životu. Ebu Horejre prenosi, i to prenosi i Ibn Amr, to je Ibn Amr radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, musliman je onaj od koga su mirni muslimani od njegovog jezika i njegove ruke. A vjernik je onaj kome ljudi mogu povjeriti svoje živote i svoj imetak. A muhađir je onaj ko ostavi činjenje loših dijela. A muđahid je onaj ko se bori protiv svoje duše radi Allaha. U ovom hadisu, vjerodostojnom predanju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava ko je musliman. Pa da od muslimanove ruke i njegovog jezika, njegovih postupaka, moraju biti mirni ostali muslimani. Ne može biti musliman čovjek od koga ljudi strahuju. Znači, taj nije dao pravo šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, niti je razumio, niti je shvatio u pravom smislu šehadet. Ne kažemo da ga nema pri sebi. Ima, ali je taj šehadet dobro krnjav. Krnjav je shodno njegovoj krnjavosti u pogledu straha ljudi od njega. A isto tako, kome ljudi ne mogu povjeriti svoj imetak i svoje živote, taj isto nije shvatio i ne razumio prirodu la ilaha illallah. Islam je ovdje spomenut u smislu pokornosti. Pa nije svaki islam iman. U smislu pokornosti praktične. Pa je islam nešto tješnji, ima nešto tješnje značenje od imana. Iman je širi. Obuhvatniji je od islama. Pa je svaki mu'min musliman, a nije svaki musliman mu'min. Suprotno kaderijama i haridžima koji kažu to isto. Dokazujući to ajetom, inna dina inda Allahi l'islam. Kod Allaha je vjera islam. A islam obuhvata ujedno šta i? Iman, jel da ono obuhvata iman? Ne može biti samo islam, jel tako? Klanjaš i postiš i obavljaš hađa, ali ne vjeruješ u Allaha i u meleke. Jeli? Znači, obuhvata, kažu jedno i drugo. Što je ispravno samo djelomično, jako djelomično. A to je kad dođe u istom kontekstu, spomenut ćemo to kasnije. Znači, postoji razlika između imana i islama. I to je stav ehlu suneta, jeli? Wal džemata. Kad se spomene samo iman, on obuhvata islam. Iman definitivno obuhvata islam. Jer smo kazali da je svaki mu'min šta? Musliman. A nije svaki musliman? Mu'min. Pa da je svaki
Mu'min musliman to može, a obratno ne može. Nije, znači, fiksno pravilo. Ne mora, znači, nužno. Pa, došlo je u hadisu da je poslanik, sa osvane, kao iman je 70 i nešto ogranaka, u drugoj predaji 60 i nešto ogranaka. Najveći oblik imana je la ilaha illallah. To je temelj imana. A najniži je, kaže, da ukloniš ono što smeta prolaznicima s puta. Pa je praktični dio uvršten gdje? U šta? U iman. Pa znači iman obuhvata i vjerovanje srcem i djela. Obuhvata znači jedno i drugo. Pa kad se spoje u jednoj riječi, spomenu se u jednom kontekstu, onda se njihova značenja ne podudaraju. Znači, iman i islam spomenuti u jednom kontekstu imaju različita značenja. I došlo je u hadisu Ibn Abbasa u vjerodostojnom predanju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe, znate li šta je iman, šta je vjerovanje u Allaha uzvišenog jednog jedinog? Pa je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme dva šehadeta, spomenuo je namaz, spomenuo je post i spomenuo je da se daje petina iz plijena, ratnog. Znači, u iman je ubrojao dva šehadeta i ubrojao je šta? Praktične neke dijelove islama. Hadž nije spomenut, možda u to vrijeme nije bio još propisan. Uglavnom, spomenuo je kao uzorke nešto od čega? Od praktičnih dijelova islama. Jeste. Kalet il a'rabu amenna. Kul nem tu'minu, walakin kulu aslamna. Walemma jedhul imanu fi kulubikum. Pustinjaci neki govore, kažu mi vjerujemo. Reci, vi niste povjerovali, vi ste se pokorili. Vi ste muslimani. Vi ste primili islam, vi ste ušli na prvu stepenicu, sve lijepo, ali nije to ta pokornost potpuna koju ima čovjek koji ima pri sebi islam. To je znači razlika, pa je ovdje znači kuranski citat, odnosno ajet, jasno napravio razliku i čega? Imana i islama. I kada je Sad ibn Abi Waqqas rekao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kako došao kod muslima u sahihu, Allahov poslanik kaže daj tome i tome, on je mu'min. Pa mu kaže, ili je musliman. Da, ili je musliman. Što znači da postoji razlika između čega jednog i drugog i da to nije, znači, isto. Da postoji ta razlika. Pa je iman ono što je nevidljivo, što je unutrašnje u čovjeku. A islam je ono što je vidno, ono što je spoljašnje, što se manifestuje, znači, je li tako, kroz praktični dio primjene din islama. Međutim, ponekad može biti spomenut iman, a da se njime cilja islam, a može čak se islamom ciljati na iman. Može i to biti. Međutim, pravilo je kada se spoje, znači da se njihova onda značenja razlikuju. Ovosa biha Ibrahimu benihi u Jakubu, ja benije, inna Allah stafa lekomu din, fela temutunne illa u entum muslimu. I Ibrahim je kao Jakub to zapovjedio sinovima svojim, sinovi moji, Allah vam je vjeru odabrao i nipošto nemojte umrijeti drugačije nego kao musliman. Ovo je naredni ajet u kome spominje uzvišeni Allah azza wa jalla osijet Ibrahima i Jakuba sinovima. Osa biha Ibrahimu o Jakubu beni. Ibrahim je oporučio to kao Jakub. To. Šta je to? Šta je on to oporučio? Neki učenjaci kažu millet.
A neki kažu, oporučio im je ovdje ovo eslemtu li rabbil alemin. Kad mu je rekao njegov gospodar, pokori se, kaže, pokorio sam se gospodaru svjetova, pa je onda oni to poručili svojim šta? Sinovima, poručili su šta tu? Pokornost, jer je to zadnje spomenuto. A u arapskom jeziku kada dođe zamjenica, ona se uvijek odnosi na zadnje šta? Spomenuto. I on je potom izišao iz džamije. Ko on? U priči spomenute šesterica. Vraća se na zadnjeg spomenutog. On, misli se na zadnjeg spomenutog, da on izišao. Osim ako ima nekakav dokaz koji ukazuje da nije taj zadnji spomenuti iz konteksta ili nekakav drugi sporedni dokaz. Uglavnom ovdje je zadnje spomenuto šta? Millet ili je eslamtu li rabbil alemin? Eslamtu li rabbil alemin u prethodnom ajetu. Pokoravam se gospodaru svjetova. Pa bi to moglo biti ovaj bliže, iako je to, ima tu dodirni tački između mileta i čega? Pokornosti. Nema znači ovaj, ne može čovjek dati pravo miletu i vjeri bez pokornosti stvoritelju te barake. Ota. Ibrahim je, alaih sallam, imao dva sina. Spomnju se i drugi sinovi. Međutim, za te druge sinove, ha, treba dokaz. To je stvar koja je bila prije ovaj, više od 4000 godina po tim nekakvim historijskim mjerilima, tako. I zato bi trebalo, mislim, od našeg vremena, u redu. I zato bi trebalo dokaz. A da li ima dokaz jasan da ima još nekoga mimo Ismaila, Ishaqa, to je pitanje, znači, koje bi trebalo argument. I Ismail je sin čiji? Hađere. Hađere. I on je stariji od Ishaqa. I on je stariji od Ishaqa. Došao je sa njim Ibrahim a.s. u Meku kada je bio dojenče. Ili je imao 2 godine, ili imao 14 godina. Razilaženje među učenjacima. A najprije da će biti da je imao 2 godine. I na to ukazuju predanja da je majka ostavila svoje dijete pored, je li tako? Ovaj, pored zemzema, tako kada je došlo do izviranja, vrela. Uglavnom, da je bio mali, definitivno, a najprije da će biti da je bio dojenče, da je to najispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka. I to je dobro isto autor, Imam el-Kurtubi, rahimahullahu ta'ala. Doćemo u tome, inša ostalo suri Ibrahim, kako budemo govorili. Stariji je od svoga brata Ishaka, alejhim assalam, 14 godina. Umro je kada je imao 137 godina, neki kažu da je imao tada 130 godina kada je umro. A imao je 89 godina kada je umro njegov otac Ibrahim, sallallahu alaihi wasallam. I on je taj koji je trebao biti žrtvovan Allahovom naredbom. Po jednom mišljenju kod islamskih učenjaka. A Ishak je od Sare. Sara je poklonila Hađeru Ibrahimu alejhiselam. On je, Ishak je znači od Sare i on je taj koji je trebao biti žrtvovan Allahovom naredbom po drugom mišljenju. Po drugom mišljenju kod islamskih učenjaka. I o tome ćemo inša Allah govoriti u suri As-Safat. Imam el-Kurtubi kaže ispravnije mišljenje da je trebao biti Ishak žrtvovan. I to da Ishak trebao biti žrtvovan, to je stav većine islamskih učenjaka. Većina mufesira kažu da je Ishak taj koji je trebao biti žrtvovan. Neki kažu da je Ismail. I to da je Ismail, po svemu sudeći, da bi moglo biti jače mišljenje. Da je Ismail trebao biti žrtvovan, a nije sam. Međutim, argumenti s jedne i s druge strane su onako jaki i kada budemo došli do toga, inša Allah, u suri Safat, ako dođemo, govorimo o tome podrobno, o argumentima jedne i druge skupine, ali spolješnost Kur'ana, ono na što spolješnost Kur'ana ukazuje, to je da je trebao biti žrtvovan, a da je trebao biti žrtvovan ko? Ismail, sallallahu alaihi wasallam. Uzvišeni Allah kaže, fe bešernahu bi gunamin halim.
i mi ga obradova smo dječakom blage naravi. Felemma belaga mahu sa'je kale ja bunije inni ara fil menami enni ezbahu kefan zurma da tara. I kad je počeo sa njim odati onako ko dijete, oko oca uvijek pomagati mu, kaže, sinčić moj, ja sam vidio u snu da treba da te zakoljem. A snovi poslanika su objava bez razilaženja među učenjacima. Tu šejtan nema nikakvog udjela. Za razliku od ljudi. Čuo sam od nekih učenjaka, danas se kažu da su neki gore po Pakistanu nešto usnio je tako usnuo da treba da zakolje sina. Šta šejtan radi od ljudi? Da si znao samo činjenicu da se šejtan može poigrati s novima ashaba. Da nisu oni u tom pogledu sačuvani šejtana, ne bi to uradio što su uradio. Ako je to potvrđeno, kažemo, ako je potvrđeno. Snovi poslanika su objavo. Ono što poslanik vidi u snu, to je to. To je objavo, to se radi. A zato ne vidi nego hajr. I dobro. Kaže, ja vidim u snu da treba da te zakoljem. Pa šta ti, kaže, misliš? Kaže, babuka moj učini ono što se naređuje. Kaže, ti ćeš vidjeti da ću ja biti strpljiv. I onda se spominje, jel tako, priča. Gdje se, jel, klanje njegovo da ga okrenu prema zemlji i slično tome. I onda se kaže, na kraju ajta se kaže, ofedajnahu bi zibhin azim. I mi smo ga, kaže, iskupili velikim, velikim kurbanom. Potom uzvišeni Allah kaže, obešernahu bi ishaqa nebijem mine salihin. Kaže, i mi smo ga obradovali ishaqom, vjerovjesnikom od dobrih. Spominje priču dječaka, blage naravi, njegovo klanje, kaže potom, i onda mi smo ga obradovali s kime? Ishakom, pa gotovo. Znači, jasno se to odnosi na... Međutim, ima i dokaze s kojim se moglo razumjeti da je to Ishak. Inšallah, o tome ćemo, ako Allah nas poživi, nekada možda kasnije govoriti podrobno. Jer pošto nije sad ovo, ako bi pričali sad o tome, ovdje nije izlazimo van tematike, znači samog ajeta. Uglavnom da znamo da je to razilaženje među ehlu sunnetom val džematom i da nije postignut konsensus pravnika u vezi s tim i mufesira, a dok ima razilaženje, znači, odma pitanje nije, znači, ne može se kategorički, znači, tvrditi. Kaže se da Ishak živio 180 godina i da je ukopan u svetu zemlju pored Ibrahima, ali i selam, Šamu, tako, današnjoj Palestini. I da je Ibrahim, ali i selam, govorili smo poslan prije poslanika, sa 2600 godina. To su historijske činjenice. Teško je tvrditi, znači kategorički može zaključivati za kakvi događaja. Međutim, sve to ostaju opet tvrdnje, možda i riječ selefa i slično tome, koje ostaju, na njima se mogu graditi posebni dokazi, odnosno posebni propisi. A što se tiče Jakuba, ale i selam, i njegovih sinova, o tome ćemo govoriti suri Jusuf. Suri Jusuf, kad dođemo i šaltala, o tome ćemo govoriti. Biznillah za ođa. Kaže imam el-Kelbi, rahimahullahu ta'ala, kaže kada je Jakub došao u Misr, kaže on je vidio ljude da obožavaju i kipove, i vatru, i krave. Znači obožavaju svega i sa čega, pa je okupio svoju djecu i pitao koga ćete obožavati nakon mene. Jer je to bio njegov, to je primarni cilj čovjeka da ostavi iza sebe, znači potomstvo koje će Allahu na sreću padati. U protivnom se ljudi lako snađu kada je u pitanju ovog dunjala. Podat čovjeka nema ništa, za 3 godine ga pogledaš gazda. Međutim, kada ga upitaš šta je njegova šta je razlog njegovog stvaranja na ovoj zemlji i šta treba učiniti da bi upotpunio svoju zadaću, neće za to odgovoriti. Neće za to zadovoljavajući odgovor. Jakub a.s. je živio 147 godina. I on je oporučio da se kopa u svetu zemlju, pored svojih predaka.
Pa ga je, kažu Jusuf, ali sam odnio tamo i okupao ga. Znači, to su opet, kažemo, historijske činjenice, Allah ne zna koliko su, jeli, potvrđene. Inna Allah istafa lekum ad-din. Allah vam je vjeru odabrao. Vjeru. Koju vjeru? Islam. Allah vam je vjeru odabrao. Misli se ovdje definitivno na Islam. Inna dina inda Allahi l-Islam. Omen jebtegi gajde l-Islami dinan, fele yukbelenje. Oho je fil ahireti min al-hasiri. Neće Allah primi na sudnjem danu, nego vjeru Islam. Wallahi, kada bi čovjek obožavao gospodara, cijeli život na seždu pao i ne bi glavu sa sežde dizao, a ne bi ga obožavao onim čime je došao poslanik, ne bi mu to uzdišenje Allah primio. Jer ne može biti, kaže ona jedan, kaže, moj šejh padne na seždu, kaže, pomije se iz dana na seždu. To mu je dovoljno grijeha. Pet vakata je ostavio mjesec dana. Nema većeg grijeha od toga. Pet vakata si ostavio mjesec dana, to ti je, dovoljno, ništa ta sežda pomoći neće živio. Na seždi boraviti ovaj. Na seždi se može boraviti noćni namaz da klanja, pa da čovjek dugo bude. Nije problem nikakav. Allah ti dao kuvete i snage, boravi sahat vremena. Dovi Allahu, fino, odlično. Ali boraviti mjesec dana na seždi, kada bi pretpostavili to nemoguće, tako, to nemoguće, to je samo grije i to nije pokornost stvoritelju te barake. Uzvišen Allah neće od nas da se patimo. Neće uzvišen Allah od nas da se patimo. Uzvišen Allah hoće da koristiš njegove blagodati koje ti dao. Dobro. Telate mu tunne ila vantu muslimu. Nemojte umirati, nego kao muslimani. Kao muslimani. Ovo je oporuka. Ovaj, tako skraćena, tako koncizna, a tako vrijedna. A tako je vrijedna, zlata vrijedna. Jer čovjek, braću, kada nekome nešto oporučuje, ono poručuje najbitnije, nešto što je vitalne važnosti. Zamislite, babo krenu na hađ i okupi sinove. Odite vamo, sinovi, djeca, odite vamo. Daj, molim vas, kaže, kad babo ode, daj ovo dvorište, pometite, vidite, ovaj, ima lišća ovdje po dvorištu. Napadalo lišće. Pa će babo donijeti poklon, neka se vrati. I ode. I krene i priča ljudima u avionu, u autobus, kaže, ja sam svoji djeci oporuku ostavio kad sam krenuo. Nije to oporuka živio. Oporuka se tiče nečega što je bitno i od čega ovisi je njegov dunjaluk i njegov ahiret. A uglavnom se oporuka daje za ahiret. Pa pogledajte njega, nemojte umirati nego kao muslimani. Sretnite gospodara, a vi mu'mini, a vi vjernici. Znači, imajte lijepo mišljenje o svome gospodaru, azzawajal, i nemojte ga promijeniti i nemojte napustiti ovaj dunjaluk, osim da ste na dini islamu. Znači, ustraj na tom islamu koliko možeš, Allah će ti dati u tim momentima kad ti je najpotrebnije da izgovoriš riječi kojima ćeš preseliti kao musliman. A, jer čovjek najčešće umire na onome na čemu je živio. To je uglavnom nepisano pravilo. Može biti izuzetaka. Međutim, na čemu je živio, na tome i umire. I na tome će biti proživljen definitivno. Na onome čemu je umro, na tome će biti proživljen. I zato su ti zadnji momenti pri čovjeku najbitniji. Ti momenti, znači zadnji pri čovjeku, oni su najbitniji. I zato se kaže, nemojte umirati kao musliman. I zato su neki učinjaci selefa govorili, kada su na smrtovi posteli zaplakali, kaže, pa i pitali, što plačeš? Kaže, ne bojim se ja. Kaže, za mene su moji grijesi bezvrijedniji, kaže, od ove prašine, pa je digao prašinu. Kaže, nego bojim se ružnog završetka. Otiću ja sa dunjaluka i izgovorit ću riječi koje srde moga gospodara. Iz toga je vrijeme, to vrijeme koje se tiče mladosti, jako bitno za čovjeka.
Jer čovjek koji živi u mladosti kao musliman, nije kao onaj koji primi vjeru nekada tamo kasnije. Mladić odraste i zna džamiju i ne zna ništa drugo. I stari musliman primi u 60. 65. 70. godini primi on davu i počne se držati din islama. On ima i pri sebi belaja, on se mora odricati svega i sa čega što je naučio, što su njegove životne navike. Muzika, društvo, more. More treba. Žene, ne znam, neke životne navike koje ima, kamata, poslovanja, svega i sa čega. U njemu ima, znači on to mora sve isfiltrirati i očistiti. I onda dosta toga ostane u čovjeku. Naljuti ga malo, pa ćeš vidjeti kad pođe pričati. Ne može ga slušati. Da zatvoriš oči, ne bi rekao, ovaj izišao iz džamije, izišao iz kafane. Ne može to tako. Nije čovjek, braćo, to je filter, staviš ga i iščistiš ga za 15 minuta, on iziđe, on novi čovjek, ništa. To nosi u sebi. Ti si živio to 30, 40, 50 godina i nakon toga pokušavaš da se promijeniš. Lijepo, to je odlično. Međutim, ne možeš se ti tako promijeniti. Osim ako ti uzvišeni Allah ukaže svoju milost, to je drugo nešto. I čovjek se pouči vjeri, može biti. Ali često ljudi koji uđu, znači, na takav način u islam, ostaje pri njemu dosta toga što treba. Onaj mladić, on zna džamiju. Nama jedan šejh kaže, mi smo, kaže, kad smo bili kod djeca, kaže, kada nas babo potjera da nas udara, kaže, pobignemo u džamiju. On u džamiji ide na namaze i u džamiji se krije. On, pazite, gdje bi mi bježali da te babo sad poganja? U džamiji bi ti nikad ne bi na umpalo. Sve bi ti na umpalo da negdje pobigneš, ali ne bi džamija. On kaže, mi smo u džamiju bježali. Sakriješ se u džamiju. Jer on ne zna nego džamiju. Neće mu šteti to što nije znao ovaj gdje se nalaze šejtanska sastajališta. Pa čovjek koji odraste na dini islamu, on ne zna ništa nego islam. Ne zna za drugo. Tako. Pa je kod njega, znači, taj proces čišćenja puno teži. I čovjek koji, braću, uđe kasnije u islam, a neka mi niko ne zamjeri od nas ovdje, ovako što smo pobijeli, ima nas, ovaj, koji su kasnije ušli u islam, on je spreman isto tako da bude žrtva onoga što nazivaju radikalni islam. Iako ja kažem, nema radikalnog islama. To je podvala. Radikalan islam ne postoji. Kao što ne postoji ni liberalan islam. Ima islam i ništa drugo. A sve drugo mimo toga je nekakva mješavina koju čovjek koji miješa tamo i miksa, neka je on definiše šta je i kako je. To islam nije takav. Islam se zna kakav je. Došao je da uspostavi pravdu na zemlji i da iskorijeni sve ono što šteti čovjeku. Pa je takav čovjek podložan da pretjeruju svoje vjere. Jer on je ušao u vjeru u 70. godini, u 60. nije bitno. Za one koji smatruju da je 60 godina već star čovjek. Ima nas koji tako ne smatra. Dobro. I sad on kaže, u redu, ja sam ušao u 65. godini, po tim mjerlima nekakvim još 10 godina maksimalno. Jel tako? I sad on hoće da nadoknadi ono što je šta? Prošlo. Ako nije naučio svoju vjeru kako treba i ako nije shvatio da ti te obom Allahu iskreno brišeš ono što je bilo i da radiš koliko možeš, da možeš postići stepene ashaba, ne možeš stepene ashaba postići na dunjalu, ali možeš imati njegov stepen u svijetu da budeš u džennetu sa njim. To ti može uzvišeni Allah dati. I da uđeš u džennet bez polaganja računa, ako to nije shvatio i razumio, lako će pretjerivati u svojoj vjeri. Jer on želi da nadoknadi ono što je propustao i želi da pokaže da je da je nadomjestio svoju krnjavost. Što je, naravno, jeli, opasno, jako opasno za čovjeka. Pokajao se kad se pokajao. Pred smrt 15 minuta, Allahu ekber, blagodat Allahova, milost. Pokaj se Allahu, kao onaj ashab što je došao, rekao Allahu poslanicu, hoću li, kaže, ići se boriti, hoću ići u borbu ili ću
ovaj izgovor šahadet. Kaže izgovor šahadet pa se bori. Pa je poginuo. Kaže malo je uradio, a puno je dobio. Bez ikakvih pretjerivanja, bez ikakvih... Ti si zadužen, primio si islam prije podne namaza, klanjao si podne, posle podne došao melek smrti, alhamdulillah. Ja sam preselio kao mu'min sa namazom. I to je dovoljno, ništa ti. A te oba tvoja prije toga je obrisala, ništa više nema. Ti si u plusu u svakom slučaju. A to pretjerivati i pokušavati nadomjestiti, ne možeš to nadomjestiti. I zato je najveća je, braćo, najveća je blagodat prema čovjeku. To što je uzvišeni Allah azuđel dozvolio nama da ga znamo. Jer ko smo mi kao ljudi ovakvi kakvi jesmo, da mi znamo našeg gospodara i da mu se direktno možeš obratiti. Hajte Allaha vam uzvišenog, nađite mi čovjeka prvog, drugog i trećeg u državi u ovoj Bosni stotog da mu se možeš direktno obratiti. Šta ćete kazati? Ma ko si ti, bolan? Ko si ti? Šta pričaš ti? Kome je se obrati? Ima procedura, ima hijerarhija nekakva da dođeš do mene. Ko te je poslao? Uzvišeni gospodar, direktno mu se obratiš kada hoćeš. Na svome jeziku, na način kako hoćeš. I što nam je dao, kako da živimo? Zamislite da se ostaje da kaže, eto ljudi, živite na zemlji, ja sam stvorio u najljepšem obliku, takvi ste, kakvi ste, imate pamet, razum. Živite, razmišljajte vi, kontajte. Haj, skontajte kako mene da obožavate. Šta mislite da ste sastali umovi dunjaluka, kako će obožavati gospodara? Kako bi ga obožavali? Pa evo, imamo slike kako ga obožavaju. Tako. Time što zakolju žensko dijete negdje i bace ga kao žrtvu Bogu. Pa, tako ga obožavaju. Ili što kravu obožavaju, ili što miša obožavaju, ili sunce, mjesec i tako dalje. Šta mislite da je uzvišeni Allah kazao, ljudi, živite, ali sami sebi odredite koga smijete ženiti, koga ne smijete ženiti. Ha. Smiješ ženiti tetku. Tetka bogata u Australiji radi, bara. Boga mi, ja ne vidim nikakve smetnje da tetka, nije to majka. To je već dalje tamo negdje. Šta je problem? Ljudi bi se razišli na hiljade mišljenja. Svako svoj um i svoj razum. Da ti je rekao podjela imetka, kako se imetak dijeli? Hajde, dijelite imetak. Ti bi sebi našao puta i načina da naslijediš nekoga na drugom kontinentu. Ako ništa, imali smo istu frizuru. Nešto bi ti spojio nečim i ti bi... Uzvišen je Allah sve propisao, rekao, robovi, znajte za mene, ovako ćete mi se obraćati, ovako ćete me dobiti. I vjero nam propisao. Pa je to blagodat stvoritelja Tebarake ve Teala, koja se ne može ničim porediti, ničim zamijeniti. I blago onome ko umre na šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ubijeđen u to, radio ono što je mogao dijela da učini, to je velika pobjeda i veliki uspjeh. Pa je ovdje oporučeno potomcima da ne umiru nego kao mu'mini, kao vjernici. Jer je to osnova čovjekovog uspjeha na ahiretu. Jer neće nam koristiti, Boga mi, to što neko iza nas plače. Što neko iza nas kaže, rahimehullahu ta'ala, otišao je u džennet. Da mu je lijep, da se ugodno osjeća u lijepom džennetu. To su dove fine. Fine su to dove da doviš nekome koji je otišao. Međutim, ako nisi otišao sa dijelima kojima zaslužuje džennet, ako nisi ostvario teuhid i vjerovanje, neće to koristiti ništa. Neće koristiti to što donesemo bukete cvijeća i stavimo i na groblje muslimana, na mezare muslimana, ili tamo gdje je neko od muslimana preselio, poginuo, nepravedno ubijen, bilo kako. Što je danas rašireno među muslimanima, a nije ni sjena vjere kojom je došao Rasulullah s.a.v. To nikakve veze nema sa din islamom. Cvijeće na grobljima, na mezarima, cvijeće. To nije, ne kažemo, običaj muslimana. To nije od din islama. Pa ti nisi cvijet neće koristiti, nego ako si cvijet islama nosio u svome srcu, on ti koristi. I ako se u svoga gospodara zauđel, sa čvrstim ubjeđenjem,
da ćeš ga sresti i da ćeš za svoje djelo odgovarati. Em kuntum šuhada id hadara Jakub el maut iz kale li benihi ma ta'buduna min ba'di. Kalu nabudu ilaheke wa ilahe abajke Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahen wahiden wa nahnu lehu muslimun. I vi niste bili prisutni kada je Jakubu smrtni čas došao, kada je sinove svoje upitao koga ćete posle mene obožavati. Obožavat ćemo, odgovorili su, Boga tvoga i Boga tvojih predaka, Ibrahima, Ismaila, Ishaka, Boga jednoga, i mi se njemu pokoravamo. Boga jednoga i mi se njemu pokoravamo. Ovdje se uzvišeni Allah uzvišeni obraća sljedbenicima knjige. Zar ste vi bili prisutni? Zato što su pripisivali Ibrahimu, a.s. da je oporučio ono što nije oporučio. I da je Ibrahim, a.s. bio kršćanin, nije bio jevrej. A u stvari nije bio ni jedno, ni drugo. Pa je ovdje, znači, pogrda tome, otkud vi to znate, a niste bili prisutni u to, niste bili prisutni nikako u to vrijeme. Ovdje se kaže obožavat ćemo Boga tvoga i Boga tvojih očeva. Abaik. Boga tvojih očeva. Dobro. Ovdje Ibrahim i Ishak i Jakub. Jakub je rekao svojim potomcima. Šta ćete obožavati posle mene? Kaže, obožavat ćemo, kaže, tvoga Boga i Boga tvojih očeva, predaka. Je li Ibrahim a.s. otac? Je li otac Jakubov ili njegov djed? Šta mislite? Ovi s desne strane će dobiti knjigu, inšala, u desnu ruku. Molim? Djed. Jednoglasno ili je razilaženo? Otac, vidiš, to je. Znači, jeli, bašta sa različitim vrstama cvijeća, tako? Djed. Ibrahim, Ishak, Jakub, Jusuf. Kada je rekao, kaže, Boga tvojih očeva, on mu nije otac. Ibrahima nije šta. Ali je djed nazvan kao šta? Djed je nazvan kao otac. A Ismail je ovdje spomenut, Ismail je kao Amidža. On bude Amidža. Međutim, imamo hadis kod muslima u Sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Ebu Hurajre Omeru, kaže, Omere, kaže, zar ne znaš da je Amidža čovjeka kao njegov babu? Pa Amidža ima mjesto. Kao što je tetka, šta? Kod Tirmizi u Sunanu, da je majka. Znači, to je ta blizina. Pa je nazvan Amidža, je spomenut u ovome kontekstu. I kaže, imam Nehas, da Arapi Amidžu nazivaju ocem. Da je to bilo poznato kod Arapa. To je ta blizina, znači u čemu odnos, znači nema odnos prema babi ili njegovom bratu, isti. Tako. Znači, to je, spominje se, jeli, da je kao djed. Pa je pitanje ovdje ko djeda stavi na mjesto oca. Dolazi do ovo pitanje, dolazi do izražaja, reci, u nasljednom pravu. U nasljednom pravu. Čovjek umro i ostavio iza sebe kćerke. I ostavio braću. I ostavio oca. Otac sprečava braću da naslijede. Nema im ništa. I ostavio sina. Ima kćerke, sina i braću. Braću opet ništa dobiju. Sin sprečava Amidžama šta da nešto? To se njegova Amidža, tako, da dobiju. Dobro.
čovjek umro, ostavio iza sebe kćerke i ostavio braću i ostavio djeda. Da li djed zabranjuje braći da nešto dobiju? To je pitanje razilaženje među učenjacima. Pa oni koji kažu da je djed otac, oni kažu šta, neće ništa dobiti. I to je stavi mama, najveći imam nakon poslanika za odabro to mišljenje, Ebu Bekr. I to je Ajša tako isto presudila. I to je stav Sejidin al-Museiba i Ata i Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala. Kažu da je djed šta? Otac i djed će njima, oni neće dobiti ništa od nasljedstva. Dok neki učenjaci koji smatraju da nije na tom stepenu, oni bi mu dali, jel tako? Pa ako ima babo ili ima sin, oni definitivno sprečavaju koga? Braću da naslijede. Ali ako nema ni jednog ni drugoga, ima djed, šta je sa djedom? Pitanje je kako definisati djeda. Je li djed otac ili nije otac? Pa ponekad ta definicija utječe na šta? Na propis, hoće neko dobiti ili neće dobiti, jel tako? Oni koji kažu da je djed otac, između ostalog koriste šta i ovaj? I ovo je mišljenje jako. I preferirano po ovom pitanju. Znači da se djed tretira šta? Da se djed tretira? Jeste, braća, vi ste bili skupa. U utrobi ste majke, u materici isto. I to je u redu. Međutim, oni nisu ničim učestvovali u tvome šta? Dolasku na dunjalu. Jer da nije bilo djeda, ne bi bilo koga, ni babe, ne bi bilo ni tebe. I zato se kaže, definišući babu, učenjaci kažu, otac je u islamu svaki čovjek koji je bio razlogom tvoga dolaska na ovaj dunjaluk. Kao što i majka, svaka žena koja je bila razlogom tvoga rođenja. Da nije bilo one tamo treće nene naprijed, najstarije nene, Fate, što je feređu nosila, što su zločinci skinuli feređu. Ne bi bilo šta, ni ove druge, što je bila imala mahramu, a ne bilo ni ove treće i ne bilo ni četvrte. Dobro. Pa je šta? Dedo kao? E, kao babo. Amiđa kao babo. Tetka kao? Majka. Dobro. Iz hadara Jakub el maut. Kada je došla smrt Jakub, smrt mu došla. Izlazi duša i on govori, jel tako? Pozvao svoje sinove, a duša šta? Nije, nego su došli simptomi smrti. Znači, nagovještaj. Jer čovjek zna koji je smrtnoj postelji, znaćemo. To je tako. Da je kraj došao. Vidi čovjek da je pozvao prije smrti, pozvao je svoje sinove, jel tako, da ih upita šta ćete obožavati poslije mene. Jer kaže se da poslanici imaju uvijek pravo izbora. Hoće li ostati? Hoće li ovaj živjeti ili će umrijeti? Da uzviše Allah ne usmrti poslanika prije nego što ga šta? Upita. Hoće li da nastavi živjeti ili će umrijeti? Došao je to u hadisu kod Buhari u Sahihu od Ajša radijallahu ta'ala da je poslanik rekao sallallahu alejhi ve selleme, Allah kaže neće usmrti nijednog poslanika prije što mu pokaže mjesto u džennetu. Potom da živi ili mu da mogućnost da mogućnost izbora. Sumnja ravija, da li je rekao da živi ili izbora. Ali ima hadis kod Buhari u Sahihu drugi od Ajše, gdje se kaže da Allah kaže nijednog poslanika neće usmrtiti nakon što se razboli, dok mu ne dadne priliku da odabere hoće dunjaluk ili hoće šta. Ahiret. I zato je poslanik sa kad je sa Mimbere rekao da je uzvišeni Allah dao priliku svome robu da izabere, pa je Ebu Bekr zaplakao. Pa je odabrao ono što je kod Allaha. Pa je Ebu Bekr znao da je poslanik sa odabrao, da je on taj rob kome je dat pravo izbora, jer on je bio, kaže ashabi, bio najučeniji, on je to jedini razumio. Drugi to niko da ashaba nije shvatio kome je to Allah dao priliku da izabere. Nisu oni nikad ni na kraj pameti njima nije bilo da će jednog dana poslanik preseliti.
Jesu znali, čovjek je, ali da se nekom rekao, jednog dana ćete vi ostati bez poslanika, sa osaleme, pitanje je kako bi prošao. Zar nije Omer sablju povukao i rekao, ko kaže da je poslanik umro, kaže, moje. Nisu mogli pretpostaviti, nisu oni smatrali poslanika vječnim, definitivno, ali nisu mogli to pretpostaviti, kao da čovjek ne zamišlja sebe, ne znam da mu se nešto desi. A to je kod njih bilo, znači, najveće što može biti, i to je u stvari najveće iskušenje koje je zadesilo umet poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, ma ta budunem im badi, koga ćete obožavati nakon mene? Ovdje se kaže ma. Ma čestica se u arapskom koristi za nešto što nema razum najčešće. Kažeš za nešto što si vidio ma haza. Ali za čovjeka kažeš men haza. Ko je ovo? Za onoga koji ima razum. Ovdje se kaže, trebalo je reći men ta budune. Koga ćete obožavati? Za onoga koji je živ. Međutim, budući da ljudi obožavaju svega i sve čega, on je ovdje htio da isključi bilo kakvu mogućnost, znači, je tako, da ljudi da skrenu s pravog puta. Pa je upotrebio, iako se ma može ponekad koristi i za razumno biće. Može se koristiti. Međutim, najčešće se koristi, znači, za nešto, jeli, za što mi kažemo, mrtvu prirodu i slično tome. Dobro, ovdje nam je, imamo naredni ajet, tjelke umetru, halet, leha ma kesebet, leko ma keseptum, ona tu se nuna ma kjanu ja melun. To je narod koji je bio i nestao, njega čeka ono što je zaslužio i vas čeka ono što ćete zaslužiti, što ćete raditi. I vi nećete biti pitan za ono što su oni radili. Bo što ovdje imamo kratko pojašnjenje po pitanju kespul amel, ili te izbora i čovjek koje volje koju ima. To bi kratko trebali pojasniti. Bojim se da ćemo imati vremena, pa ćemo inša Allah nastaviti tome u narednom predavanju. Allahu ta'ala nam sali, Allahu ala nabiju Muhammed, ala alihi wa sahbihi. Allahu, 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 Allahu.